Žaba i vol. Žaba opazi na livadi vola, pa mu poče zaviđati što je tako velik. No to joj ne bijaše dosta, nego se stane ispod svoje krastave kože nadimati, ne bi li postala tako velika kao vol. Nadimajući se neko vrijeme, zapita svoju djecu je li već velika. Rekoše joj da nije, a ona se počne još više nadimati, pa zapita i po drugi put je li veća ona ili vol. Čuvši da je vol veći, nadme se opet iz petnih žila što je samo mogla. No u ludoj sili raspukne joj koža i ona ostane mrtva. Siromah se tako vijek ništi ludi, kada s bogatim natjecat se trudi.